Pratite vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Ja sam Željka Mijalčić. Održana je zajednička sednica vlada Srbije i Republike Srpske. Dve vlade odlučile su da zajednički obeleže 5. avgust kao dan sećanja na stradale i prognane Srbe. Sednici je prisustvovao i predsednik Srbije Tomislav Nikolić, koji je naglasio da će Srbija učiniti sve da pomogne Republici Srpskoj, prenosi agencija Tanjug. Premijer Srbije Aleksandar Vučić je na konferenciji za novinare rekao da će se 5. avgust obeležavati zajednički, kao što će između ostalog biti obeležen i Vidovdan. Premijer je također ukazao na to da dve vlade, kao i Srbija i Republika Srpska, imaju dobru, uspešnu saradnju i smatra da će ona biti i u budućnosti još bolja. A izgradnja zida između Srbije i Mađarske je jedno od otvorenih pitanja između dve države i nadam se da će 1. jula na zajedničkoj sednici dve vlade biti postignut dogovor oko toga, rekao je predsednik Skupštine autonomne pokrajine Vojvodine Ištvan Pastor. Očekujem da će odnosi između Srbije i Mađarske nastaviti da se grade kako je to bilo i proteklih godina. Sigurno je da bi izgradnja zida trebala da probudi Evropu da se nađe za sve prihvatljivo rješenje za imigrante, rekao je on za današnji list Politika. Skupština opštine Stara Pazova na sednici zakazanoj za ponedeljak će razmatrati izveštaje o prošlogodišnjem radu i finansijskom poslovanju više preduzeća i ustanova čiji je osnivač, a trebalo bi da donese plan detaljne regulacije blokova 1, 2, 3, 4 i 5 u Novoj Pazovi. Odlukom o utvrđivanju doprinosa za uređenje građevinskog zemljišta koeficijenti će biti smanjeni, samim tim i doprinosi, a u obrazloženju je navedeno da je zbog višestrukog uvećanja doprinosa došlo do smanjenja broja investicija u oblasti radnje. U predlogu odluke o odvođenju atmosferskih i otpadnih voda, o kojoj će se Skupština također izjasniti, piše da će poslove prečišćavanja i odvođenja atmosferskih i otpadnih voda, čišćenje septičkih jama, obavljati javno komunalno preduzeće Vodovod i kanalizacija. Dopunama odluke o lokalnim administrativnim taksama, crkve i verske zajednice, registrovane u skladu sa zakonom, bit će oslobođene plaćanja taksi. Skupština bi trebala da donese rešenje o određivanju modela i metoda privatizacije i predlaganju mera za pripremu i rasterećenje subjekta privatizacije javnog preduzeća za informisanje radiotelevizije Stara Pazova. Raspisan je tender za projekat proširenja ulice Miloša Obilića u Novoj Pazovi u dužini od 1300 metara. Izjavio je za radioteleviziju Stara Pazova direktor Direkcije za izgradnju opštine Stara Pazova Nedeljko Kovačević, istakavši da je raspisani tender za renoviranje objekta srednjih škola u Staroj Pazovi. Potpisan je ugovor za drugu fazu radova na Domu kulture u Starim Banovcima. U okviru prve faze sanirani su svi oštećeni zidovi, stavljene su u funkciju stare stepenice unutar objekta, zamenjene su sve sanitarije i kompletna stolarija, kompletne instalacije, elektromašinske i vodovodne su zamenjene novim. Direktor Direkcije za izgradnju Nedeljko Kovačević je najavio i raspisivanje tendera za izgradnju sportskog centra u Novim Banovcima. A u organizaciji Austrijske razvojne agencije i socioekonomskog razvoja Dunavskog regiona u Srbiji održan je 25. juna Dan Dunava u Srbiji. Ispred opštine Stara Pazova Danu Dunava prisustvovali su predstavnici turističke organizacije Stara Pazova i predstavnici Kancelarije za lokalno-ekonomski razvoj. Tim povodom održana je prezentacija teritorijalne marketing strategije Dunavskog regiona u Srbiji i plana marketinga destinacije, marketing alata i turističkih proizvoda u Dunavskom regionu u Srbiji. Skupu su se obratili Oskar Benedikt, zamenik šefa delegacije Evropske unije u Srbiji, Lukrecija Đeri, državni sekretar u Ministarstvu turizma, trgovine i telekomunikacija, Wolfgang Wagner, ministar savjetnik u ambasadi Austrije u Srbiji, Klaus Kaper, menadžer projekta socioekonomski razvoj Dunavske regije u Srbiji. U okviru panel diskusije razvojne perspektive u Dunavskoj regiji u Srbiji reč su uzeli i Gordana Plamenac, direktor turističke organizacije Srbije, Marko Čarovic, predsednik Privredne komore Srbije, Dragan Milić, predsednik opštine Veliko Gradište. A na teritoriji opštine Stara Pazova šećerna repa je posejana na 2645 hektara, što je za trećinu manje u odnosu na prošlu godinu. Od ukupno zasijenih površina čak 80% su u posjedu velikih gazdinstava i poljoprivrednih preduzeća, a sve ostalo je u vlasništvu malih poljoprivrednika.
U nameri da privuče turiste u Staropazovačku opštinu i da tu akciju uključi sugrađane, turistička organizacija opštine Stara Pazova je početkom juna objavila konkurs za izbor najbolje fotografije našeg kraja. Direktorka Dragana Zoric Stanojković je u razgovoru za naš program rekla da će svakog mjeseca biti nagrađeno najlepših 5 fotografija. Konkurs traje do kraja godine. Najbolje fotografije za jun mjesec znaće se u ponedjeljak 29. juna. Zbog planiranih radova na elektromreži 27. juna od 8.30 do 14 časova bez električne energije biće naseljeno mesto Novi Banovci i to ulice Partizanska, Karađorđeva, Pinkijeva, Branka Ćopića, Burgenova, Cara Dušana, Bosanska, Krešina, Zemunska od broja 1 i 2 do broja 64 i 75, Radnička od broja 1 i 2 do broja 23 i 28, Veljka Vlahovića, Svetosavska od broja 145 i 158 do kraja ulice i ulice Save Šumanovića. U slučaju loših vremenskih uslova radovi se odlažu. A vreme sutra pretežno sunčano i toplije, duvaće slab do umeren severozapadni vetar. Minimalna temperatura 15, maksimalna dnevna 26 stepeni. Uveče i tokom noći na oblačenje, kažu meteorolozi. Pratili ste vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji i ostanite uz naš program. Doviđenja.